Kada muatekif ulazi u itikjaf? Imamo hadis kod Muslima u Sahihu, ne kod Buharije isto, da je poslanik, sal sveme, klanjao sabah namaz, thumme dehale muatekefeho. Potom je ušao u muatekef, u itikjaf. Klanjao je sabah. Pa shodno to mišljenju, u itikjaf se ulazi posle sabaha, znači dođe se u džamiju, a ako bi došao prije sabaha namaza, prije nastupa vremena, to bi bio kraj 21. lunarne noći. Ramazan, je li u redu? Ajde da govorimo o Ramazanu. Znači, 21. noći dolazi pred samu šta? Zoru ili u vreme ezana, nije bitno, ulazi i poslije završenog namaza počinje s čime? S itikjafom. To je shodno ovom hadisu. Apsolutna većina učenjaka, četiri pravne škole, Ebu Hanife, Malik, Šafije, Imam Ahmed i njihovi sljedbenici, nisu tako protefsirali ovaj hadis. Oni kažu ne, itikjaf počinje na večer. Dolaziš u džamiju pod kraj 20. Ramazana ili prije samog početka 21. šta? Noć. Jer je noć prije 20. dan, nakon njega dolazi ona 21. šta? Noć. To je stav većine učenjaka. Ko želi zadnji 10 dana Ramazana, tako bi uradio. Neki spominju 20. Noć. Ako misli ima 30 dana, onda je dovoljno 21. Jer od 21. do 30. tako je 10 dana. A ako bude bio manje Ramazan, onda bi bio 9 dana. Ali se ponekad 9, kao što kažemo, prvi 10 dana, šta? Lijepo je postiti prvi 10 dana mjeseca Zulhidžeta. Postiš 10 ili 9? Koliko postiš? 9. Ne možeš 10 posti nikako, ni pod razno. Ne smiješ, haram, posti na Bajram. Ali se kaže 10. Je li tako?